Gubitak koji je ostvaren u vodovodu manje od planiranog za period prvih šest mjeseci ove godine, rekli su u ovom javnom preduzeću. O detaljima iz poslovanja, ostvarenim prihodima i rashodima, realizovanim investicijama govore nadležni iz ekonomskog sektora vodovoda. JKP Vodovod Valjevo je u posmatranom periodu umjesto ostvarenog gubitka posle oporezivanja u iznosu od 18, umjesto planiranog, izvinjavam se, gubitka posle oporezivanja u iznosu od 18 milijuna 142 hiljade, ostvario je gubitak posle oporezivanja u iznosu od 5 milijuna 938 hiljada. Dinara, da, što znači da smo smanjili planirani gubitak. Ukupni prihodi koje smo ostvarili u posmatranom periodu povećani su za skoro 6%. To su, prihodi su uglavnom povećani i odnose se na prihode od prodaje proizvoda i usluga. Ta razlika se pojavila jer je kod planiranih prihoda prilikom planiranja prihoda pristupalo se oprezno zbog primećenog trenda smanjenja potrošnje kod privrede. Ostali prihodi su uglavnom u visini planiranih ili mereno u apsolutnim iznosima ustupaju u nemnogo značajno iznosu, osim na poziciji ostalih prihoda koje je teško isplanirati. Ukupni rashodi niži su od planiranih, neznatno ali su niži. Najveći deo ukupnim rashodima čine poslovni rashodi, oni su malo povećani. Napominjamo da prihodi od aktiviranja sopstvenih učinaka su u bilansu uspeha prikazani kao odbitna stavka poslovnih rashoda. Neki su delimično realizovani, pa će pomenuti prihodi biti realizovani u sljedećem kvartalu. Procenat realizovanih investicija u ovom periodu manji je od planiranog. Većina njih se izvodi u trećem i aktuelnom kvartalu. To je delimično posljedica kasnog usvajanja programa poslovanja pre svega i samim tim posle bilo kašnjenja u realizovanju tendera. Tako da će sve ovo što je planirano, nadamo se, biti realizovano u trećem kvartalu.